31 Dušan Jovančević, 32 Lazar Stokić i 95 Milan Turkulj. Šef stručnog štaba ekipe Zemuna Milan Ristić. Fudbalski klub Radnički danas nastupa u sledećem sastavu. 1 Vladimir Savić, 3 Slađan Mijatović, 5 Lazar Petrović, 9 Slađan Nikodijević, 10 kapitan ekipe Stevan Kovačević, 16 Uroš Vidović, 17 Aleksandar Varjačić, 18 Đorđe Maksimović, 21 Nemanja Zavković, 23 Ognje Ilić i 28 Nikola Rađen. Rezervni igrači 22 Lazar Rajičević, 20 Matija Dukić, 24 Filip Milikić, 27 Stefan Grbović, 30 Petar Simović, 35 Stefan Filipović i 45 Nenad Radonjić. Šef stručnog štaba ekipe Radničkog Darko Milisavljević. Današnju utakmicu kao glavni sudija vodiće Ivan Stamenković iz Beograda, a u tome će mu pomagati Nebojša Savić iz Užica i Jasmina Zafirović iz Vranja. Četvrti sudija Borko Mijajlović. Delegat današnjeg susreta Velibor Novović iz Beograda. Thank you.